U nastavku za kraj jutarnjeg programa Sportske aktuelnosti sa mnom je Aleksandar Radović, urednik sportske redakcije televizije Vijesti. Saša, dobro jutro i dobrodošao. Nemamo mnogo vremena. Crna Gora izgubila od Mađarske. Je li ovo bio neočekivan poraz i je li sada ispuštena velika šansa za dalje takmičenje? Pa jedno i drugo, Mileva, neočekivan poraz, pogotovo nakon što je naša selekcija pobjedila Mađarsku u gostima prije tri dana, dakle u četvrtak, i to lako i ubjedljivo. Sinoć je poražena u Podgorici. Ne bi ovaj poraz i vjerojatno neće uticati na plasman Crne Gore u narednu fazu takmičenja za kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, ali da se pobjedila Mađarska, već bi se osigurao ovako dovoljan broj bodova da se prenese u tu odlučujuću fazu i Crna Gora bi bila praktično i kandidat za plasman na svjetsko prvenstvo i to ovako prilično ozbiljan, s obzirom da u toj drugoj, odnosno u posljednjoj fazi se ukršta sa Bosnom i Hercegovinom, Bugarskom i Litvanijom, a da ne dužimo priču kako izgledaju ove kvalifikacije i ko sve igra za te selekcije. Recimo za Litvaniju ne igraju najbolji igrači, kao što ne igraju ni za Francusku, sa kojom smo igrali u ovoj grupi jedan meč. Ali ne znam, neočekivano naravno, Crna Gora ipak u odnosu na Mađarsku košarkaška nacija, ali očito da je možda i ta ubjedljiva pobjeda uticala na to da se olako uđe u meč, da se uđe bez neke energije, a taj loš početak, još je slabiji bio završetak. U posljednjoj četvrtini Crna Gora je primila 29 poena, 19 je primila za 6 minuta, a usto je napravila samo 2 faula. Dakle, na sportskim žargonom rečeno, umjesto da se pobjedi i prebije, po znacima navoda, Mađarska se gleda snažno, jako, na granici faulu i uz faul, igrali su dosta mlako, bez neke i bez dovoljne energije i onda taj kvalitet koji jeste na strani Crne Gore nije došao do izražaja. Saša, rat u Ukrajini u mnogome utiče i mijenja dešavanja u sportu. Na koji način sve? Pa, šta već osjećamo? Pa dobro, tek je, nažalost, početak i za sada nema nekih zvaničnih teških odluka, a pod tim smatram neke odluke o suspenziji, recimo, Rusije sa sportskih takmičenja ili ruskih sportista, kao što je, recimo, bio slučaj sa Jugoslavijom 90-ih godina. Ali stižu te poruke, recimo, fudbalske reprezentacije Češke, Poljske i Švedske neće da igraju protiv Rusije. Kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, to je 24. marta, je trebalo da se igra utakmica u Moskvi između Rusije i Poljske, a Poljaci su rekli da ne žele da igraju. FIFA je juče, odnosno kasno sinoć, saopštila da će Rusija biti domaćin na neutralnom terenu, a Poljaci rekli da nećemo da igramo na neutralnom terenu. Dakle, kažem, nema tih, odložene su naravno te neke rukometne, odbojkaške utakmice, ali nema, kažem, te teške odluke i odluke koja se vjerovatno i čeka ukoliko se ovo nastavi. Dakle, da Rusija bude suspendovana sa sportskih takmičenja. To je ka tome ideja koliko se ovako nešto, ukoliko se nešto ne dogodi. Ali sada i ne znam, mislim, vjerovatno je sve i u drugom planu i sport i sve. Tako da je, ne znam, sad ovaj besmisao apsolutno stavljaju drugi plan i sva takmičenja. Saša, hvala ti najljepše. Hvala tebi.